Kjokušinka je klub Crvena Zvezda Beograd. Lana Volković, reprezentativa Srbije u Kjokušinu, tako će kako Gepša i Šok. To je bilo prve pauz. Lana Volković će nastupiti 13. marta na memorijalnom Kjokušinka turniru Branislav Vasiljević koji će se održati na Starom Diku. A sada Marina Vuković, 4. mesto American Open, Kata Sušiko. Jedan aplauz za Marinu. Marina se također takmiči i u borbama. Znači, prošle godine osvojila 4. mjesto i u borbama i u kratama na American Open u New Yorku. A sad idemo na ono po čemu je Kjokušinka poznat i prepoznatljiv. Idemo lagano prema borbama. Aleksandar Dončić, reprezentativac, šampion iz Poljske. Pokazat će vam rad na fokuserima, lagana priprema za borbu. Radi se 1 minut. Asistiramo Luka Petrović. Aleksandar Dončić je trener Kjokušinka i kluba Beograd. U Kjokušinku dozvoljeno je udarci rukama isključivo u telo, nogama je dozvoljeno sve. Nokaut sistem. Radi se bez zaštite u seniorskoj konkurenciji. Bez prestanka Kjokušinka i borci poznati kao najbrži izuzetno otporni na udarce. Kjokušinka je borbu, odlikuje visok ritam, nema stajanja, puna akcija. Zadnji 10! U zadnjih 10 se pojačava ritam i tu se ostvaruje neophodna prednost. Time! A sada idemo na pionire. Molimo naše pionire da stave kacige i uzmu rukavicu. A sportisti koji se danas takmiče, ovi
Kyokushin High Club Beograd. Znači, borba se jedino prekida ako dođe do dolnog rauna i dok jedan protivnik ne može da nastavi meč. Kontinuirana akcija. Petar Babić ima 12 godina. To je tako se viši rastao. Aleksandar Ranković, veoma talentovan. On će biti odličan super teškaš. Ima 10 godina. Jedan aplauz za naše mlade Kyokushin High Club. Oni radi uz ovim maršom kako zaštite. Zadnjih 5 sekundi, pojasnio se ritam. Odlično visoka tehnika. Taj! Na kraju borbe, borci se obavezno rukuju, uznajte sportske pozdrava i prijateljstva. A sada ćete imati priliku da vidite naše ljude. Ovo su trofejni takmičari. Luka Petković, pobednik American Opena, Šarko Tišević, trenutno najbolji junior Srbije, učesnik evropskog prvenstva iz Pariza. Ovo je praktično stvari srednje težine. Oni se dobro poznaju, drugo iz reprezentacije, oni su nastupiti na međunarodnom turniru 13. marta na Starom Rimku u Beogradu. Zadnji 5, sad će vidjeti ritam kako se radi Kyokushin. Taj! Aplauz. I za sam kraj demonstracije Kyokushinkaja nastupit će naši reprezentativci Daniel Milićević, super teška kategorija, takmičar viši nastup i Boris Berenčević, obojica članovi Kyokushinkai kluba Panter iz Beograda. I oni će nastupiti na međunarodnom turniru u izuzetnoj konkurenciji da nastupaju Rusi, Mađari, Poljaci, Crnogorci i normalno Srbije. Oni rade minut i po. Boris Berenčević, izuzetna tehničar, laka kategorija. Kenio bi rade bez zaštite. Znači, Kyokushinkai borci izvedno podnose srce. Zadnjih 10! Znači, vidimo ritam. I to je bilo to. Tajno. Još jednom ovo je bila demonstracija Kyokushina.